Poštovani gledalci, assalamu alaikum, gledate Flash vijesti Bir televizije. Svečani prijem za imame i aktiviste. Bejtul Mal je kuća koju zajedno gradimo. Imamima i aktivistima koji su ostvarili najbolje rezultate u prikupljanju zekjata i sadekatul fitra u 2022. godini, Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini organizovao je svečani prijem. Prijemom se nastojala skrenuti pažnja na one koji rade na terenu i doprinose promociji i razvoju Bejtul Mala. 152 godine od rođenja Reisa Džemaludin Efendije Čauševića. U povodu 152. godišnjice od rođenja Reisa Džemaludin Efendije Čauševića, Muftijstvo Bihaćku u saradnji sa Medžlisom Islamske zajednice Bosanska Krupa, Gradskom upravom Bosanske Krupe i Udruženjem Reis Džemaludin Čaušević organizuje niz događaja kao i svečanu akademiju. Fakultet islamskih nauka sutra tribina islamske vrijednosti u kulturnom identitetu Evrope. Akademik profesor dr. Rešid Hafizović sutra 29. decembra održat će predavanje na Fakultetu islamskih nauka Univerziteta u Sarajevu. Tribina na temu islamske vrijednosti u kulturnom identitetu Evrope počinje u 17 sati. Udruženje studenata Fakulteta islamskih nauka realizovalo brojne aktivnosti u 2022. godini. Studenti Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu kontinuirano daju svoj doprinos kroz humanitarni i naučno-istraživački rad. Aktivnosti su realizovane samostalno, ali i u saradnji sa udruženjima drugih fakulteta. Predsjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, entitet RS nema nadležnost da reguliše pitanja državne imovine. Ustavni sud je donio odluke u kojima je utvrdio da entitet RS nema ustavnu nadležnost za regulisanje pravne materije koja je predmet zakona o nepokretnoj imovini, jer je to nadležnost Bosne i Hercegovine, istakla je Valerija Galić, predsjednica Ustavnog suda naše zemlje. Kosovo, Fakultet islamskih studija obilježio 30 godina od osnivanja. Fakultet islamskih studija osnovan je odlukom Skupštine islamske zajednice Kosova 1992. godine, a do sada je 560 studenata završilo ovu visokoobrazovnu ustanovu. Emaus podrška projektu Ljubav za majke Srebrenice. Do konačnog useljenja majki Srebrenice i Podrinja u prostorije novoizgrađenog centra za starija lica Hatidža Mehmedović u Potočarima potrebno je prikupiti još neophodne dokumentacije. Međunarodni forum Emaus nastavlja pružati podršku ovim udruženjima. Više u večerašnjim aktuelnostima ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.